Izgradnjom tunela Karaula, pored kojeg se nalazimo, povezano su dva najveća grada u Federaciji Bosne i Hercegovine, Tuzla i Sarajevo. Tunel dužine oko 900 metara skratio je postojeću dionicu za 3,6 km. O ovom tunelu treba reći da tolika preciznost, kako su mi rekli ovi inženjeri, stručnjaci, da su se ove dvije strane razišle samo u jednom jedinom centimetru. Tolika preciznost nije zabilježena ni negde na zapadu i mnogo veće, mnogo poznatije firme. Proboj tunela Karaula izvršile su firme Strabag iz Austrije u partnerstvu sa domaćom firmom Entea, koji su još jednom dokazali da domaće snage mogu raditi najsloženije i najobimnije poslove. Predviđeni rok za izgradnju ovoga tunela je 16 mjeseci i mi smo uvjereni da ćemo mi uspjeti u tom roku završiti, znači već prije kraja ove godine. Ovaj će tunel biti pušten u promet, tako da će i građanima uvelike olakšati saobraćaj između Sarajeva i Tuzle. Vozači će na ovoj dionici umjesto dosadašnjeg izuzetno teškog putnog pravca voziti značajno boljom i kvalitetnijom cestom, te će putovanje između ova dva grada biti smanjeno za oko 20 minuta. Vrijednost ugovora je 24,3 miliona maraka.